Mi smo u ovom periodu uradili negdje oko 200 km asfaltnih puteva. To je jedna traka autoputa do Beograda. U ovom periodu otvoreno je 5 dečjih vrtića, 4 u seoskim mesnim zajednicama. Pomogli smo ili zajedno uradili, dovršili 5 pravoslavnih hramova na teritoriji cele opštine. Nismo zaboravili i subvencije u zapošljavanju, tako da smo jedna od lokalnih samouprava sa najmanjom stopom nezaposlenosti ispod 10%.